Pred prepunom halom Pinki u veoma neizvesnom finalu u kategoriji seniora, ovogodišnji pobednik turnira u malom futbalu je ekipa iz Rume, koji su savladali ekipu Octagon Bet iz Sremske Mitrovice rezultatom 5-4. Utakmica je bila prava muška i imali smo više živaca i možda na kraju malo sreće i uspeli smo da pobedimo i osvojimo turnir u Sremske Mitrovice. Podjednake snage ekipa u finalu učinile raja, te je sreća ovog puta bila na strani rumske ekipe, kažu drugoplasirani. Šta da kaže, finale izgubljeno na jedan način, da kaže možda čak i nezaslužen podjednake dve ekipe, međutim sreća je bila na njihovoj strani, svaka čast protivniku i to je to. Više nego uspješna završnica u malom fudbalu koja je po broju ekipa i gledalaca prevazišla sve prethodne. Organizatori su veoma zadovoljni kako prijavom ekipa kojih je bilo 85, tako i velikim brojem gledalaca koji su pune dve nedelje bodrili svoje ekipe. Kako je istakao organizator, Mitrovački turnir u malom fudbalu posjetilo je oko 18.000 gledalaca. Po broju gledalaca prevazišao je, ovaj turnir je prevazišao svoje prethodnike, po nekim nezvaničnim podacima 13 takmičarskih dana je prisustvovalo je oko 18.000 ljudi. Zaista jedna velika sportska manifestacija, građani grada Sremske Mitrovice pa i okolnih mjesta mogli su da uživaju u istorijama malog fudbala. Pored Pehara, prvoplasirana ekipa osvojila je nagradu od 500.000 dinara. Drugoplasirana ekipa Octagon Bet 50.000 dinara, dok je trećeplasirana ekipa Studio Cana Šid osvojila 30.000 dinara. Sve finalne utakmice snimila je Sremska televizija i emituje ih od danas na svom programu. I evo sada, već na početku, to je bio drugi minut utakmice, 1-0 za ekipu Sremskih Vesti iz Rume.